Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za upis 600 polaznika Centra za osnovnu policijsku obuku na koji se zainteresovani mogu prijaviti zaključno sa 8. julom 2019. godine. Prema planu konkursa, Policijska uprava Novi Pazar zaposliće 10 policajaca koji završe obuku u Centru za osnovnu policijsku obuku. Tekst i bliži uslovi konkursa mogu se naći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova i Centra za osnovnu policijsku obuku. Pravo učešće na konkursu imaju državljani Republike Srbije koji imaju prijavljeno prebivalište na teritoriji Srbije najmanje jednu godinu neprekidno pre dana podnošenja prijave na konkurs i prijavljeno prebivalište na teritoriji organizacione jedinice za koju se raspisuje konkurs. Kandidat mora imati završenu srednju školu u četvorogodišnjem trajanju ili završene osnovne strukovne, odnosno osnovne akademske studije Kriminalističko-policijskog univerziteta. Neophodno je da nema manje od 18, a više od 24 godine starosti do dana zaključenja konkursa, odnosno da nema više od 27 godina starosti ukoliko je reč o kandidatima koji su svršeni studenti KPU-a. Kandidat mora da posjeduje važeću nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom B kategorije, zatim da ne postoje bezbednosne smetnje u skladu sa zakonom o policiji, da ispunjava kriterijume zdravstvene, psihološke i fizičke sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u MUP-u na radnom mestu u statusu ovlašćenih službenih lica. Prijava na konkurs sa dokumentacijom podnosi se policijskoj stanici po mestu prebivališta kandidata. Tekst i bliži uslovi konkursa mogu se naći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova kao i Centra za osnovnu policijsku obuku. Prema planu Ministarstva unutrašnjih poslova, 10 polaznika Centra za osnovnu policijsku obuku biće zaposleni u policijskoj upravi Novi Pazar.